Fudbaleri Radničkog doživjeli su i prvi poraz u prvenstvu. U trećem kolu Srpske lige Istok juče su poraženi u Nišu od ekipe Car Konstantin rezultatom 1-0. Jedini gol na utakmici postigao je Nikola Petković već u 8. minutu. Utakmicu je obeležilo pošteno suđenje, mnogo veća borbenost i želja za pobedom domaćih igrača, kao i dosta propuštenih šansi belih. Pored ovoga, utakmica je protekla i u znaku nemilih i neobičnih scena. Naime, jedan od članova rukovodstva kluba domaćina stao je na krovu klupe za rezervne igrače Radničkog, odakle je provocirao i vređao igrače Radničkog, sudije, a potom i prosuo bujicu uvreda na račun Nenada Paunovića, novinara Plus Radija. Radnički je nakon trećeg kola deveti na tabeli sa 6 bodova, dok su na vrhu tabele Radan i Trstenik PPT sa po 9 bodova. U narednom četvrtom kolu dočekuju ekipu Radan iz Lebana.